Osnovna škola Simin Han u Tuzli bila je domaćni ljetne škole fizike koja je okupila oko 50 učenika osnovnih škola sa područja Tuzlanskog kantona. Kroz sedam zanimljivih radionica učenici su imali priliku usvojiti nova znanja i vještine kroz niz interaktivnih predavanja i aktivnom učestvovanju u izvjedbi praktične nastave. Cilj naše škole koju organizujemo prvi puta kao društvo fizičara u saradnji s pedagoškim zavodom Tuzla da popularišemo fiziku kao nauku, da djeca steknu neka nova saznanja iz fizike, da ta saznanja i iskustva kroz interaktivne radionice prenesu u svoje škole i još jedan krajnji cilj je njihovo druženje. Ševko Zubović, učenik je devetog razreda osnovne škole Brčanska Malta i uzeo je učešće u ljetnoj školi fizike. Kako kaže, Učešće u ovoj školi dobro će mu doći kao usmjerenje kada je u pitanju izbor srednje škole u kojoj će nastaviti obrazovanje. Za današnji ovaj, ovdje ovo druženje pripremio oglede iz elektromagnetizma, odnosno iz elektromagnetne indukcije. Prva ljetna škola fizike realizovana je uz pomoć pedagoškog zavoda Tuzlanskog kantona, osnovne škole Simin Han i BH Telekoma.